Futboleri Čelika su u Baru u kontrolnoj utakmici savladali Slaviju iz Sarajeva. Nikšićani su pored pobjede od 2:0 ostavili jako dobar utisak. Golove su postigli Vujović i Prtenjak, a Čelik je nastupio u sastavu. Giljen, Jovović, Mojdragić, Videkanić, Vuković, Nikolić, Hadžibulić, Brnović, Ivanović, Đalac i Vujović. U drugom poluvremenu su igru ušli Bulatović, Krsteski, Bubanja, Adrović, Vilotijević, Prtenjak, Kovačević i Kalezić. Spartak iz Subotice je danas odigranom pripremnom meču u Baru savladao ekipu Mornara sa 2:0. Meč je odlučen već nakon prvih 10 minuta kada su gosti Srbije postigli oba gola. Strijelci su bili Mrkel u prvom i Torbić iz penala u 9. minutu. Novosadska Vojvodina je pozajmila nekadašnjeg reprezentativca Crne Gore Janka Tumbasevića Spartaku iz Subotice. On će se uskoro pridružiti novim saigračima koji se pripremaju u Budvi. Tumbasević igračku afirmaciju stekao nastupajući za Zetu, u čijem dresu je obilježio preko 100 nastupa. Tokom karijere igrao za moldavske timove Dačiju i Zimru. Nakon Armina Kalića, koji je došao iz OFK Beograda, Grbelj je dobio još jedno pojačanje. Riječ je o Milenku Neriću koji je sa ekipom iz Radanovića potpisao ugovor do kraja sezone. On je proteklu polusezonu proveo u Sutjesci za koju je odigrao samo 2 meča. Nezadovoljan minutažom, odlučio je da promijeni sredinu. Nerić je ranije igrao za Mogren i Rudar. Doskorašnji fudbaler Grblje, Igor Radusinović, novi je član Hibernijasa sa Malte. On će se već sutra priključiti svojoj novoj ekipi, za koju je potpisao ugovor do kraja sezone. Radusinović je za Grbel odigrao 17 mečeva, a 2 puta je bio strilac za trikolore. Lijepe vijesti za crnogorski fudbal stižu sa Cetinja. Danas je u svečanoj sali prijestolnice Cetinju upriličena prezentacija idejnog rješenja projekta fudbalskog stadiona Sveti Petar Cetinski. Na prezentaciji kojoj su prisustvovali gradonačelnik prijestolnice Aleksandar Bogdanović, predstavnici gradske uprave, rukovodstva, bivši prvotimci i simpatizeri fudbalskog kluba Lovćen, više riječi je bilo o samim detaljima vezanim za ovaj projekat. Tokom događaja naglašeno je da će stadion imati 2 tribine, čiji će ukupni kapacitet iznositi 5134 sjedišta. Uz to, fudbalski stadion Sveti Petar Cetinski imaće i sve prateće sadržaje u skladu sa međunarodnim standardima, poput VIP i pres sektora na zapadnoj, odnosno istočnoj tribini. Gradnja stadiona Sveti Petar Cetinski, koja će se nalaziti na lokaciji postojećeg, počeće tokom tekuće godine i bit će realizovana fazno. Sredstva za realizaciju projekta obezbijedit će prijestolnica Cetinje, Vlada Crne Gore i Fudbalski savez Crne Gore.